Dobar dan. Upravo počinje Telegraf presek vesti dana. Ja sam Ajda Banjanović, ovo su glavne teme. Zašto sve više Srba sa severa Kosova podnosi zahteve za kosovske pasoše? Sudar zaprežnog vozila i automobila izazvao zastoj na mostu. Brutalnost kenijske policije pendrekom i čizmom protiv opozicije. Ali pre svega sledeća vest. ŽŽ iz Sopota ubio je iz vatrenog oružja jednu osobu, a drugu je ranio. Kako saznajemo, oko 14.50 on je pucao na komšiju u Teslinoj ulici broj 14, navodno zbog međe. Ubistvo se navodno dogodilo pred geometrom. Komšiju je ubio na licu mesta dok je komšinica teško ranjena. Policija je ubrzo uhapsila napadača. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić obaviće sutra konsultacije sa liderom Srpske napredne stranke Aleksandrom Vučićem povodom formiranja vlade Srbije, saopštila je preslužba predsjednika. Konsultacije će biti održane u 14 časova u zgradi predsjedništva. Prema Ustavu Srbije, kandidata za predsjednika vlade parlamentu predlaže predsjednik Republike, pošto sasluša mišljenje predstavnika izabranih izbornih lista. Viši sud u Beogradu odlučio je da se troje funkcionera Srpske radikalne stranke Petar Jojić, Vjerica Radeta i Jovo Ostojić ne izruči Haškom tribunalu, koji je zahtevao njihovo izručenje zbog suđenja povodom optužbi da su uticali na svedoke u postupku protiv Vojislava Šešelja. Sudija je utvrdio da postoji pravna obaveza Republike Srbije da isporučuje samo okrivljene za najteže ratne zločine, genocid i zločine protiv čovečnosti. Za optužene zbog nepoštovanja suda ta obaveza ne postoji. Šefica administracije u opštini Severna Mitrovica Adrijana Hodžić kaže da je povećan broj zahteva za dobijanje kosovskih dokumenata među Srbima na severu Kosova, nakon što je Evropska komisija preporučila viznu liberalizaciju za Kosovo, prenosi prištinski list Zeri. Sa druge strane, Beograd je zatražio da se Srbima sa Kosova omogući da se slobodno kreću u okviru šengenske zone sa pasošima koje je izdala Kancelarija za Kosovo i Metohiju, koju ne priznaju prištinske vlasti, navodi ovaj list. Vršilac dužnosti glavne i odgovorne urednice prvog programa televizije Vojvodina Nada Kalkan kaže da niko od urednika ove televizije nije smenjen, ali da će ona svakako birati novi tim saradnika i da u tome ne vidi ništa sporno, objavio je insider.net. Upravni odbor je Nadu Kalkan postavio za vršioca dužnosti prvog programa televizije nakon što je Marijana Jović podnela ostavku. List Danas preneo je da su svi urednici radio televizije Vojvodine smenjeni. Jedna osoba je teža, dve osobe su lakše povređene u udesu na mostu preko Ade koji se dogodio jutros oko 7.40. Ženska osoba starosti oko 30 godina zadobila je teže povrede i nalazi se na reanimaciji u urgentnom centru, a povređena su i dva muškarca starosti oko 50 godina. Jedan od njih je prebačen na VMA, a drugi je odbio pomoć, rekla je portparol hitne pomoći Nada Macura. Do udesa je došlo kada su se sudarila dva automobila i zaprežno vozilo koje je vukao konj. Kenijska policija brutalno je tukla i pucala na demonstrante koji su protestovali ispred izborne komisije ove zemlje uoči izbora naredne godine. Demonstranti su pokušali da se sakriju u obližnje zgrade, ali ih je interventna policija izbacila napolje. Lider opozicije Raila Odinga pozvao je na proteste jednom nedeljno godinu dana uoči izbora 2017. On smatra da fer izbori ne mogu da se dese uz trenutnu izbornu komisiju. U nastavku pogledajte vesti iz sporta. Dobar dan, dobrodošli. Gledate još jedan Telegraf Sport. Bazel će u sredu od 20:45 biti fudbalski centar Evrope, pošto će se na St. Jakob Parku odigrati finale Lige Evrope između Liverpoola i Sevilje. Španci su branioci trofeja koji su osvajali dva puta uzastopno, a Liverpool juri svoj prvi evropski trofej još od čuvenog Istanbula 2005. godine i legendarnog finala i preokreta protiv Milana. Međutim, zanimljivo je da je u Bazel stiglo 40.000 navijača Liverpoola, a mesta na stadionu ima samo za 10.000. Ipak, oni su napravili ludnicu u gradu.
Ni navijači Sevilje im nisu ostali dužni, pa su se i oni okupili u gradu i pevali svoju himnu. Devojčica iz Kansas City-a, Kylie Bass, postavila je rekord Amerike u broju trbušnjaka. Ona je uradila 2100 trbušnjaka za 90 minuta. Raniji rekord je iznosio 2001 trbušnjak. Na današnji dan, Dejan Savićević je postigao jedan od najlepših golova u Ligi šampiona. Bilo je to 18. maja 1994. godine u finalu Lige šampiona protiv Barcelone. To je bio treći gol na utakmici koji je Savićević postigao u 47. minutu za 3-0 protiv Barcelone. Utakmica je završena sa 4-0, a osim Savićevića, golove su postigli Massaro u 22. i 45. minutu i Desai u 57. minutu. Gledali ste još jedan Telegraf Sport. Sve ostale vesti iz sporta čitajte na našem portalu telegraf.rs. Doviđenja! A sada pogledajte kakvo nas vreme očekuje sutra. Sve vesti iz zemlje i sveta pratite na portalu telegraf.rs. Vidimo se uskoro u sledećem preseku.